parole Srbija, Rusija, ne treba nam Unija ili Krim je Rusija, Kosovo je Srbija. Slovo Z koje je jedno od oznaka ruskih vojnih snaga na ukrajinskom ratištu. To je slika koja se šalje iz Beograda. Bila je i predmet sudskih razmatranja. Više javno tužilaštvo ih vidi samo kao dokaz bliskih odnosa ruskog i srpskog naroda, a ne kao poziv ili podsticanje na vođenje rata. U pogledu same definicije agresivnog rata, tužilaštvo je imalo u vidu njenu već postojeću definiciju i relevantne odredbe međunarodnog prava, iz kojih proizilazi da Vijeće sigurnosti UN-a nije utvrdilo u konkretnom slučaju postojanje akta agresije, niti je to učinila Generalna skupština UN-a. Tako je tužilaštvo odbacilo krivične prijave dvojice advokata Čedomira Stojkovića i Aleksandra Olenika, koje su podneli protiv organizatora ovih skupova i to za krivično delo pozivanje i podržavanje agresivnog rata. Posao tužioca je da pogleda biće elemente krivičnog dela i da utvrdi da li ima, da li nema, a ne da se bavi politikom i ne da prosto preskače odluke nadležnih međunarodnih sudova koji su ovde biti. To je prosto primer kako se tužilaštvo stavi u ulogu izvršitelja dnevno-političkih naredbi trenutnog režima. Sa time je saglasan i advokat Stojković. I ovo je vrlo velika opasnost jer zapravo pokazuje da Srbija sad ima dva aršina. Da ona u međunarodnim komunikacijama sa svetom govori kako osuđuje rusku agresiju na Ukrajinu i glasa u Ujedinjenim nacijama za rezoluciju koja to osuđuje. Time se tvori, proizvodi međunarodno pravo. Srbija je bila učesnik u proizvodnji tog međunarodnog prava. Dok sa druge strane, sami organi države Srbije u Srbiji potpuno potiru to međunarodno pravo i potpuno potiru rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Da mišljenje tužilaštva ne može biti stav države, smatraju iz Komiteta pravnika za ljudska prava. Ono što je sporno jeste da je tužilaštvo skliznulo, da kažemo, na jedan klizav teren i da je dalo i neke argumente o dozvoljenosti samih skupova i poruka podrške jednoj zemlji koja je de facto u oruženom sukobu, iako nije bilo pitano u krivičnoj prijavi da da takvu ocenu. Svako tužilaštvo i svaki tužilac mora u svom obrazloženju da da takve argumente koje će zapravo očuvati, da kažemo, viđenje građana u nepristrasnost tužilaštva i naročito tužilaštvo mora da bude oprezno u ovim slučajima jer su oni pod okom javnosti. Prema zakonu o javnom okupljanju, policija je dužna da prati da li se porukama koje se šalju tokom skupova poziva na nasilje ili oružani sukob i može da naredi prekid skupa. To, međutim, do sada nije bio slučaj ni na jednom od tri skupa podrške Rusiji održanim u Beogradu u organizaciji ekstremno-desničarskih grupa. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.